Gost dnevnika u nastavku, profesor dr. Elmir Sadiković sa Fakulteta političkih nauka u Sarajevu. Gospodine Sadiković, dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Kako smo vidjeli, ogromno interesovanje po onome što smo vidjeli za inauguraciju Aleksandra Vučića. Brojni evropski zvaničnici, regionalni lideri su u Beogradu. Šta nam to govori? Jesu li Vučić i Srbija predvodnici procesa saradnje u regionu? Pa kada govorimo o Aleksandru Vučiću, on je već i prije izbora za predsjednika Republike Srbije izgradio imidž političara koji čuva mir i stabilnost na Balkanu i tako ga tretiraju velike zapadne sile. Srbija ima svakako značajnu ulogu u ukupnim procesima na Zapadnom Balkanu, kao što je bila faktor nestabilnosti 90-ih godina. Tako u posljednje vrijeme čini mi se da joj Evropska unija na Zapadnom Balkanu daje ključnu ulogu u procesu integracije i stabilizacije Zapadnog Balkana. Često se čuju stavovi da se sa Vučićem ne zna je li za Evropu i pomirenje ili je onaj stari. Kako gledate na njegovu politiku? Pa gledajte, o njemu se može govoriti i pristupati na različite načine, ali ono što je neosporno, to jeste njegova neosporna politička inteligencija. Mislim da je Vučić svjestan loše posljedice Miloševićeve politike u smislu da je Srbija danas jedna zaista siromašna država, na stranu njegovo ideološko opredjeljenje i da li on žali što je taj projekat propao ili nije. I mislim da zaista ima namjeru da Srbiju izvuče iz siromaštva, da modernizira tu državu, a zna da tu državu može modernizirati samo ukoliko je priključi, znači, Evropskoj uniji. A taj proces priključenja zahtjeva regionalnu saradnju, stabilan mir, prije svega u Bosni i Hercegovini. Naravno, tu su i odnosi značajni sa Prištinom i sa Albanijom i albanskim narodom u cijelini. I to je ono što zapravo on radi. Znači, teži ka dijalogu, ka razgovoru, ka stabilizaciji odnosa, ekonomskoj saradnji i integraciji u Evropsku uniju. I to je ono, ako smo pragmatični, je li ono što je i naš interes, je li tako? Mislim da će i Srbija, nije napredak Evropskoj uniji, već i otvorila neka pregovaračka poglavlja, ipak pozitivno uticati na neke destruktivne snage u Bosni i Hercegovini, da barem prate Srbiju, ako baš i ne vole Bosnu i Hercegovini, da se tako izrazi. Kako vidite njegove, evo, konkretno poteze koji su usmjereni prema Bosni i Hercegovini? Pa vidite, što se tiče Bosne i Hercegovine, politika Srbije se ne mijenja u zadnjih 15 godina. Njegov pristup je jednostavno, podržavamo integritet Bosne i Hercegovine, a volimo Republiku Srpsku. Takav stav je imao i Zoran Đinđić i Boris Tadić. Znači, politika Srbije se u tom kontekstu apsolutno ne mijenja. Bilo bi mi drago kada bi mogao, a očigledno može, ima dovoljno političke snage, kada bi poduzeo i neke konkretnije korake i pokazao zaista znakove da je za stvarnu istinsku saradnju Bosne i Hercegovine i Srbije. Ne znam. Koji bi to konkretnije? Pa evo, recimo, izuzetan bi potez bio da odustane, kao što je Republika Hrvatska uradila, od posebnih, specijalnih, paralelnih veza sa Republikom Srpskom. Je li tako? To je nešto što iritira druga dva naroda u Bosni i Hercegovini. To je nešto što je potpuno besmisleno, jer sve države koje su u Evropskoj uniji svakako imaju posebne, paralelne i specijalne veze, tako da, recimo, to bi bio značajan korak. Naravno, ne treba zaboraviti ni ono što će po meni Srbija morati uraditi prije članstva u Evropskoj uniji, a to je priznanje činjenice da se u Srebrenici desio genocid. To Srbija još uvijek nije uradila i mislim da Vučić ima dovoljno kapaciteta i znanja i političke snage da takvo nešto uradi. Da li će biti spreman ili ne, vidjet ćemo, ali ne mogu zamisliti Evropsku uniju koja bi bila spremna primiti državu ili članstvo koja ne priznaje ono što je istorijska činjenica i sudska presuda. Sad, sa druge strane, kakva je uloga Hrvatske u regiji, po vašem mišljenju, kakvi su odnosi sa našom zemljom trenutno? Vidite, Hrvatska je naravno već članica Evropske unije, članica je NATO saveza i njena spoljna politika je u suštini vezana za politiku Brisela i Sjedinjenih Američkih Država. Nažalost, moram reći da je u posljednje nekoliko godina da je politika pozitivna Hrvatske u vremenu predsjednika Josipovića, Stjepana Mesića, dolazi do određenog zaokreta i da, nažalost,
Hrvatska često svojim potezima, pa i upotrebom ili zloupotrebom evropskih institucija, ne doprinosi stabilizaciji Bosne i Hercegovine. Ovom pričom o federalizaciji Evropskog parlamenta, mislim da često se na pogrešan način miješa unutrašnje stvari Bosne i Hercegovine, poštujući njenu brigu za Hrvate u Bosni i Hercegovini, mislim da bira pogrešan put kako se ti problemi trebaju riješiti. Sve češće se govori o Maršalovom planu za regiju iza kojeg stoji Njemačka. Kako gledate na ovakve najave? Pa i dobro i loše, jeli, dobro u smislu, vidjet ćemo kako će taj plan izgledati 12. jula, čini mi se, u Trstu je zasjedanje Evropskog vijeća o Zapadnom Balkanu, vidjet ćemo koja će sredstva biti na raspolaganju, kako će sve to izgledati. U tom smislu bi moglo biti dobro jer će nam možda otvoriti neke nove izvore finansiranja brojnih infrastrukturnih projekata. Da li ćemo mi znati iskoristiti ili nećemo, u to sad ne mogu ulaziti. Loše je sa druge strane što je to znak da Evropska unija još nije spremna za proširenje. Znači, Zapadni Balkan se još uvijek drži mu se, znači, izvjestan put u Evropsku uniju, ali se time šalje poruka da ćete još dugo sačekati, jeli, integraciju u Evropsku uniju. I samo ako mogu dodati, Njemačka je naravno lider, to je njen projekat, jeli, to je poteklo iz Berlina. Njemačka kancelarka je nekoliko puta, ona za nekoliko mjeseci, naglasila da postoji realna opasnost od izbijanja sukoba na Zapadnom Balkanu. Znate, to su ozbiljne države i kancelari i ministri, predsjednici vlada tako ozbiljnih država, ništa u javnost ne iznose bez dobrih obavještajnih informacija i to je ono što je zabrinjavajuće. Mislim da je to ključni projekat ovog mini Maršalovog plana, je li da se kroz ekonomski razvoj, međuregionalno povezivanje, da se stabilizira Zapadni Balkan u ekonomskom smislu, kako bi se preventivno djelovalo da ne bi došlo do eskalacije mogućih sukoba. Zašto? Jer vidjeli ste ovaj šok koji je Evropa doživjela migrantskim talasom iz Sirije. Ako bi se to desilo na Zapadnom Balkanu, koji obuhvata negdje od 15 do 20 miliona izbjeglica, Evropska unija bi se našla pod velikim pritiskom. Znači, nema interes da dođe do sukoba. To je ono što je naravno i za nas važno i pozitivno. Vi tvrdite da bi za Bosnu i Hercegovinu bilo važnije članstvo u NATO nego ulazak u Evropsku uniju. Zbog čega? Pa u ovom istorijskom trenutku, vidite, kada se govori, Evropska unija i NATO savez su dva povezana procesa. Evo, uzmite najveće proširenje Evropske unije 2004. godine, 10 istočnoevropskih država. Njihovom članstvu u Evropsku uniju je predhodila njeve integracije članstva u NATO savez. Odnosno, cijena njihovog ulaska u NATO savez je bila ubrzan prijem u Evropsku uniju. Evo i Crna Gora je nedavno primjena, jeli, kako ide prema Evropskoj uniji. Važno je iz tog razloga što nam što NATO kao kolektivni Sjevernoatlantski savez, kao kolektivni sistem sigurnosti, jeli tako, trajno garantuje nepovredivost granica Bosne i Hercegovine. Ali nas i obavezuje kako ćemo se mi odnositi prema drugim državama. Znači, stabilizacija mira se postiže članstvom u NATO savezu u postojećim geopolitičkim okolnostima. Ako nemate stabilan mir, onda nemate ni političku stabilnost, jeli, bez političke stabilnosti ne možete imati ekonomski razvoj. Sve ove priče o ekonomskim reformama, agendama, bez političke stabilnosti, mira, jeli, dogovora, konsenzusa, u stvari su po meni besmisleni i nemogući. Kakav je sada odnos Evrope prema Bosni i Hercegovini, odnosno uloga SAD-a i u našoj zemlji, ali evo i u regiji? Čini mi se da je Evropa sada u jednom procesu, jeli, Velika Britanija izlazi iz Evropske unije, za Evropu je to mnogo važnije pitanje nego što će biti sa Bosnom i Hercegovinom, ili to je njihov interes. I mislim da Evropska unija, odnosno velike države unutar Evropske unije, još nemaju jasno definisan stav i viziju, odnosno rješenje da ne znaju jednostavno šta da urade sa Bosnom i Hercegovinom. Ovaj Maršalov plan je jedna vid kompenzacije, jeli, privremenog rješenja. A što se tiče Sjedinjenih Američkih Država, pa vidite, Daytonski mirovni sporazum je prije svega njihov, je li tako, proizvod. I oni, koliko god to mi posmatrali sa različitih aspekata na različite načine ili tumačili, oni Daytonski mirovni sporazum smatraju jednim od najvećih vanjsko-političkih dostignuća Sjedinjenih Američkih Država nakon Drugog svjetskog rata. U smislu da je njihovom intervencijom i vojnom, potom diplomatskom, uspostavljen mir koji je kakav takav, jeli, on postoji, on funkcioniše i Sjedinjene Američke Države su čvrsto opredijeljene da se čuva, jeli, Daytonski mirovni sporazum i što je za nas bitno, jeli, teritorijalni integritet i suverenitet Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo kako su reagovali, jeli, prema
Miloradu Dodiku koji je li dovodi u pitanje sam Daytonski mirovni proces, ostaje na crnoj listi. Znači, to je nešto što se ne mijenja. Mislim da će uvijek tako reagovati na svaki pokušaj je li dezintegracije ili radikalnih promjena Daytonskog sporazuma bez unutrašnjeg dogovora tri strane u Bosni i Hercegovini, što je između ostalog predviđeno kao mogućnost ili samim Daytonskim mirovnim sporazumom. Sad kad govorimo o promjenama, kakva je današnja politička situacija u Bosni i Hercegovini? Vidjeli smo, izmene izbornog zakona su top tema. Dragan Čović najavljuje reorganizaciju države na način da će Hrvati živjeti na onim prostorima gdje je bio HVO. Pa, na neki način mi je drago što je Dragan Čović konačno rekao barem javno ono što misli, jel? I za priču o evropskim vrijednostima i tako dalje. Posle jednu jako ružnu poruku moram reći, jer možemo je tumačiti na način da svi Hrvati koji žive u Sarajevu ili Tuzli ili nekim drugim prostorima trebaju praktično da se isele sa tih prostora. Jako ružna poruka. Moram reći da političko stanje u BiH je nepromijenjeno zadnjih, evo nekih možda od 2006. godine možemo reći, od aprilskog paketa, pokušaja osvajanja ustavnih promjena 2006. godine i povlačenja međunarodne zajednice od aktivnog učešća u političkim procesima i pasivne uloge visokih predstavnika. Naravno, možemo reći da stojimo u mjestu, ali ako danas u ovom vremenu stojite u mjestu, vi zapravo idete unazad. Je li tako? Nalazimo se u politikama segregacija, podjela, sukoba, evo dobit ćemo, najavljuje se i kandidatski status, iako po mom mišljenju ga nismo zaslužili. Vidite, ja ga mogu pozdraviti jeli, kao građanin Bosne i Hercegovine, ali mislim da nam Evropska unija ne čini uslugu na taj način što nam daje kandidatski status bez da riješimo jeli, ona pitanja koja opet moramo riješiti u procesu pregovora. Jer ja tu Evropsku uniju i proces integracija vidim kao priliku da se državna struktura Bosne i Hercegovine modificira, da se i promijeni izborni zakon jeli, i brojna druga pitanja na način da se Bosna i Hercegovina uredi kao moderna evropska država. Nisam optimista da će ove političke strukture naći dogovor, niti da imaju iskreno želju da se dogovor postigne, jer su zapravo one jedine koje nisu gubitnici u ovom procesu, a promjenama nabolje jeli, u smislu modernizacije države reformom pravosuđa, upravo bi one bile te koje bi izgubile svoje privilegije i svoje pozicije. Tako da nisam baš optimista da će se u skorije vrijeme nešto značajno promijeniti. Zbog ovakve političke situacije ljudi sve češće napuštaju Bosnu i Hercegovinu, pogotovo mladi ljudi. Kako zaustaviti taj trend? Treba li ga uopće zaustavljati ako ono što im je potrebno ne postoji u Bosni i Hercegovini? Vidite, mlade ljude može svako razumjeti. Imaju svoje potrebe, je li tako, žele se realizirati kao ličnosti, žele život dostojan čovjeka i ako ga ne mogu ostvariti u Bosni i Hercegovini, onda će to potražiti negdje na zapadu. Evo, prije nekoliko dana sam čuo zanimljiv podatak da je sa prostora jugoistočne Europe u zadnjih 15 do 20 godina se iselilo prema zapadnoj Europi između 15 i 12 miliona ljudi. Znači, ovim valom iseljavanja su pogođene sve ove nerazvijene evropske države, a zapadne razvijene svoj loš natalitet, jeli, slab natalitet, kompenziraju na način da uzimaju kvalificiranu radnu snagu ili nekvalificiranu, zavisno po potrebi, iz nerazvijenih država. Ne može se to lako riješiti. Jeli, mora se promijeniti prije svega ukupan politički i ekonomski ambijent. Jeli, moraju se stvoriti uslovi da ljudi mogu kvalitetno živjeti od svog rada. Ono što me posebno, evo, to mogu reći jer sam u komunikaciji često sa studentima koji završe fakultete, različite fakultete na Univerzitetu u Sarajevu, to je ono što nam treba, što nemamo, to je vladavina prava. Recimo, imamo jednu tu negativnu selekciju prijema mladih ljudi čak i u javnom sektoru koji je najpoželjniji, po stranačkim, porodičnim osnovama. Ljudi znaju jeli, ko je primljen, ko nije i znaju da su po svojim kvalitetima, po svom znanju zaslužuju to mjesto, ali ga ne mogu ostvariti. To je ono što je najgore što se dešava, što se vrijeđa dostojanstvo mladih ljudi. Je li tako? Oni bi to lakše prihvatili kada bi znali da je neko dobio tu poziciju od njih kvalitetniji, koji ima bolje kvalifikacije i tako dalje, ali kad vide zaista kako se, ovo je mala zemlja, sve se zna, kako se zapošljava, po kojim kriterijima, onda se veže njihovo dostojanstvo i jednostavno ono što je najgore, razvija se jedno depresivno stanje, ljudi ne vide perspektivu u smislu da će za 4, 5 ili 6 godina biti bolje na ovim prostorima. I naravno, trend je da i porodice čak u posljednje vrijeme koje imaju relativno solidna radna mjesta i solidna primanja, da napuštaju Bosnu i Hercegovinu, idu
idu ka zapadu i vjerojatno razmišljaju i o svojoj djeci. Žele živjeti u mirnom, stabilnom okruženju, a ne u državi ili na zapadnom Balkanu gdje se uvijek iznova aktualizira pitanje rata, mira, sukoba i tako dalje. Gospodine Sadihović, hvala lijepo što ste o ovim temama govorili za naš dnevnik. Bilo mi je zadovoljstvo i hvala još jednom na poziv. Hvala lijepo.